Za Veliku subotu, odnosno praznik rada, meteorolozi se slažu da nas očekuje sunčan i suv dan sa još višim temperaturama, pa će minimalna biti 16, a maksimalna 28 stepeni Celzijusa. Za 1. maj u subotu pljuskova najverovatnije neće ni biti, a očekuje se temperatura oko 26 stepeni, najavio je i profesor geografije i meteorolog Marko Čubrilo. Sunčano i toplo bez padavina očekuje se i u glavnim domaćim turističkim centrima, pa će na Zlatiboru maksimalna temperatura biti 23, na Kopaoniku 18, a na Paliću 22 stepena. Po prognozi meteorologa, najveći hrišćanski praznik će odlikovati najviša temperatura tokom dana, koja će u pojedinim predelima Srbije biti i svih 30 stepeni Celzijusa, što je temperaturni rekord od kako je počela ova godina. S druge strane, međutim, veće su šanse i za češće pljuskove, tako da je po svemu sudeći optimalna odevna kombinacija za Vaskrs, letnja garderoba, ali i kišobran za svaki slučaj. U nedelju posle podne moglo bi da bude češće pljuskova, ali ništa strašno i čitav dan će biti sunčan. Nešto veća verovatnoća za pojavu pljuskova bi bila na zapadu, jugozapadu i severozapadu regiona, a kasnije u noći ka ponedeljku pljuskova bi češće moglo biti i nad ostalim delom regiona, prognozirao je Marko Čubrilo. Po vremenskoj prognozi za nedelju, temperature više od 20 stepeni očekuju i turiste u planinskim centrima, Zlatiboru i Kopaoniku do 25, a na Divčibarama će biti stepen toplije. Koliko je ovo proleće, kada su u pitanju vremenske prilike nestabilno, potvrđuje i vremenska prognoza za ponedeljak s obzirom na to da nas očekuje značajno hladnije vreme sa temperaturama koje će se kretati maksimalno od 12 do 19 stepeni. Uz to, tokom celog dana mogući su kratkotrajni pljuskovi, a obilnije padavine uz grmljavinsko nevreme, ističu meteorolozi, moguće su tek na krajnjem severozapadu Srbije. Na planinama, sudeći po najavama, za ponedeljak majice će morati da se menjaju debljim jaknama, jer će na Zlatiboru i Kopaoniku maksimalne temperature biti do 14 stepeni. Konačno, posljednjeg prazničnog dana očekuje nas malo do umereno oblačno vreme, sa nešto manje izgleda da bude kiše ili povremenih pljuskova, uz minimalnu temperaturu od 8, a maksimalno do 20 stepeni. Po rečima meteorologa Nedeljka Todorovića iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, Srbiju nakon toplog prazničnog vikenda očekuje nagli pad temperature, pa će u najhladnijim danima sljedeće sedmice temperature sa 30 stepeni pasti na 15, ali, kako kaže, to će biti kratkotrajno. Imaćemo pad temperature 3 do 4 dana, a posle toga sledi porast temperature, imaćemo opet vrednosti oko 25 stepeni, tako da nas očekuje tipično vreme za maj, kaže Todorović, dodajući i da će se sneg koji je pao u višim planinskim predelima zadržati u naredne dve nedelje.